Na autobuskoj stanici u Staroj Pazovi istaknuto je obaveštenje o ukinutim polascima zbog letnjeg raspusta. Vlasta Srem je od danas ukinula na relaciji Stara Pazova Vojka polaske u 6:40 i 19 sati i 15 minuta. Zatim na relaciji Vojka Stara Pazova polaske u 6:50 i 19:35. Na relaciji Stara Pazova Krnješevci ukinuti su polasci u 7:20, 12 i 13 sati, a na relaciji Krnješevci Stara Pazova polasci u 7:40, 12:20 i 13 sati i 20 minuta. Zbog letnjeg raspusta autobusi Laste Srem neće se obraćati na relaciji Stara Pazova Golubinci u 6:40, 12:20 i 19 sati i 15 minuta, a na relaciji Golubinci Stara Pazova u 6:55, 12:35 i 19:30. Autobusi tokom raspusta neće se obraćati ni na relaciji Stara Pazova Nova Pazova i to u 7:10, 12:20 i u 19 sati, a na relaciji Nova Pazova Stara Pazova u 7:20, 12:45 i u 19 sati i 10 minuta. Zbog raspusta ukinuti su i polasci od Stare Pazove do Novih Banovaca u 6:35, 11:55, 13:45 i u 19 sati, kao i na relaciji Novi Banovci Stara Pazova u 12:20, 14:40 i 19 sati i 30 minuta. Ukinuti su i polasci od Beogepsa do Petrovi-Calaša u 6:30, 11:50, 17:30 i 19 sati, kao i polasci sa Petrovi-Calaša do Beogepsa u 6:55, 12:20, 17 sati 50 minuta i 19 sati 15 minuta. Polazak u 18 sati 30 minuta od Stare Pazove ka Pećincima skraćen je do Golubinaca, a polazak na relaciji Pećinci-Stara Pazova u 19 sati 20 minuta saobraća iz Golubinaca.